Nakon dva vikenda koje su obeležili pljuskovi i hladnije vreme, posljednji neradni dan je avgusta. Prema najavama meteorologa bit će veoma topli, a u ponedeljak će biti čak i do 36 stepeni Celzijusovih. Kako je prethodno najavljeno, uzrok takvim klimatskim pojavama je toplotni talas koji stiže sa severa Afrike i donosi suvo vreme i tropske temperature. Temperature će dodatno porasti za vikend. Tako nas u subotu u Beogradu i Novom Sadu očekuje 35, a u Kragujevcu i Nišu 34 stepena, kažu u Republičkom hidrometeorološkom zavodu. Oni poručuju da će vreme biti stabilno i sunčano, a da će na snazi biti narandžasti meteo alarm. Oba dana vikenda će biti sunčana, s tim da će nedelja biti za koji stepen toplija. Neće nas iznenaditi nikakvi večernji pljuskovi i tome slično, čak ni na planinama. Naravno, na onim višim temperatura će biti niža nego u gradovima, te se na Zlatiboru očekuje od 28 do 29 stepeni, a na Kopaoniku od 22 do 33 stepena, dodaju meteorolozi. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda ističu da će i ponedeljak biti topao za ovo doba godine. U Beogradu će biti čak 36, ali da će od utorka već uslediti osveženje. U sredu će maksimalne temperature uglavnom se kretati u intervalu od 25 do 30 stepeni Celzijusa. Tokom ponedeljka će sa severa i zapada doći hladniji talas, pa utorak očekujemo osveženje sa prolaznim naoblačenjem i kratkotrajnim pljuskovima. Nemamo još precizne podatke, ali očekujemo ozbiljniji pad temperature od četvrtka, kažu meteorolozi. Osobama sa kardiovaskularnim oboljenjima se savjetuje izvjesna opreznost usled očekivane biometeorološke situacije. Od meteoropatskih reakcija najizraženiji mogu biti problemi sa snom, zamaranje i promenljivo raspoloženje. Da podsjetimo, dalje najave meteorologa govore u prilog tome da će mjesec koji nam sledi biti nadprosečno topao, te da bi prava jesen mogla da nastupi tek od sredine septembra.